kom slučaju se ne opterećujemo brigama zbog telesnih potreba, no svom dušom verujemo Bogu, kao što je to negda govorio neki dobri čovjek. Poverite se Gospodu i On će se poveriti vama. I kao što piše blaženi apostol Petar, budite celomudrani i trezveni u molitvama. I sve svoje brige položite na Boga, jer se On stara za vas. Ukoliko pak još uvijek sumnjaš i ne veruješ u to da se Bog brine o tebi, da te prehrani, pogledaj na pauka i rasudi koliko se čovjek razlikuje od pauka, od koga nema slabijeg i nemoćnijeg stvorenja. Pauk ne stiče nikakvu imovinu, nikud ne izlazi, ne sudi se ni sa kim i ne gnevi se i nema nikakvih zaliha, već u potpunoj krotosti, celomudrenosti i u krajnjoj bezmetežnosti provodi svoj život. U vezi sa drugim paucima, bližnjima, uopšte nije radoznao, već isključivo svoje delo dela i svojim delom se tiho i bezmetežno bavi, čim i bez reči, ljubiteljima nerada govori da onaj ko ne želi da se trudi, ne treba ni da jede.